Dugogodišnji san postao je realnost. Žičara Kotor Lovćen zvanično je otvorena za komercijalnu vožnju. Pogled na jedan od najljepših zaliva svijeta garancija je da će ovo biti uspješan projekat. Izvršni direktor žičare Marko Cus kaže da je sve urađeno po najvišim svjetskim standardima, a značaj projekta nadilazi Crnu Goru. Sa mog srca je velika radost da svi mi danas stojimo ovdje, ne samo kao posjetilac, nego kao građani Crne Gore, i da smo mi isto kao radnici Crne Gore napravili ovo od prvog dana do današnjeg dana. Ovo je jedan objekat, projekat koji svi mi trebamo da budemo ponosni i da to širimo kroz čitavu Crnu Goru i Balkan. Ovaj projekat nije samo značajan za Crnu Goru, ni za samo turizam Crne Gore, nego za regiju. Trasa žičare polazi od lokaliteta Dub u opštini Kotor do lokaliteta Kuk na planini Lovćen na 1348 metara nadmorske visine. Ukupna dužina žičare je 3900 metara. Za sada je uređena stanica Dub u Kotoru, dok je lokalitet na Lovćenu još uvijek u fazi sređivanja. Građani karte mogu kupiti na obje stanice. U toku su radovi na pristupnoj saobraćajnici stanici Kuk, koja se nalazi nekih 400 metara od glavnog puta koji nastavlja ka Njegušima. Za sada građani moraju taj dio proći pješke, ali će uskoro biti završeni radovi i na parkingu. Već prvog dana veliki broj građana i turista uživao je u pogledu na boku. To je lijepo, baš lijepo, super. Mnogo više od samo to kad se kaže gondola, to nekako, a ovo kad se doživi, mi smo ovdje iz Morinja smo, pa kad dođemo, pa nam je, a mogu misliti kad dođu ljudi sa strane, i stvarno je pravi potez na sve ovo, idemo mi u dobrom smjeru, bit će to dobro. Najviše mi se svidio dio pogled na boku i također isto na serpentine, a i to što kako se brda i mora ono, spajaju kao. A nije me bilo strah. Pogled nam mi se sviđa i čekali smo da biće otvoreno, da možemo da dođemo, i nevjerovatno je lepo. Je li te bilo strah malo? Jeste malo, ali odlično. Pogled i odlično je. Hoćeš li opet da se voziš? Šta ti je bilo najljepše? Najljepše mi je bilo da gledam serpentine. Serpentine. Investitor se zahvalio i vladi na uspješnoj saradnji, a žičara će raditi kada vremenski uslovi to dozvoljavaju. Procena je u stvari da će se nastaviti vožnje žičare po planu i sve u stvari zavisi od vremenskih uslova. Ako nam nudi vremenski uslovi sunce i dobro vreme, mi ćemo raditi žičaru kad može. I kao što znate, najveći izazov ove godine i razlog, međutim jedni od mnogih razloga što smo isto kasnili, je bilo zbog tih nepriđenih kiša i slabog nevremena. I tu moram isto stvarno da izjasnim da kad na Kotoru pade kiša, ovdje gore je oluje. Zanimljivo da je današnje otvaranje proteklo bez državnih zvaničnika, ali se na Facebooku oglasio premijer Dritan Abazović, koji je ovaj projekat proglasio najvažnijim u istoriji kada je riječ o promociji države. Podsjetimo, projekat je realizovao konzorcijum Novi Volvox Lightner na osnovu koncesionog ugovora potpisanog 2021. godine. Za vožnju žičarom u jednom smjeru potrebno je izdvojiti 13 eura, dok je cijena povratne karte 23 eura. Postoje popusti za djecu, osobe sa invaliditetom, kao i vlasnike određenih platnih kartica.